Još jednu sedmicu diabetičari su dočekali bez element trakica za mjerenje nivoa glukoze u krvi. Po riječima Bobane Delibašić, doktorke farmacije, apoteki već određeni period ne dobijaju poručene količine trakica, što stvara velike poteškoće za osobe s diabetesom koje svakodnevno kontrolišu nivo šećera u krvi taj deficit traje već nekih mjesec dana. Mi smo do nekih narednih 15 dana prethodnih imali neke svoje zalihe koje smo trošili, međutim sad je potpuni deficit. Dobavljač, glavni distributor iz Podgorice je jedno vrijeme imao mogućnost da na nedeljnom nivou nam dostali otprilike po tri paka tih trakica, što je isto bilo malo. Sad je apsolutni deficit već neko vrijeme. I kako reaguju uopšte pacijenti kako izaći su s srcima onima koja ovo neophodno za normalno svakodnevno funkcionisanje Pa to naravno predstavlja veliki problem izazov trenutno zato što zamjena tih trakica od drugog proizvođača za drugi aparat je poređena radi u cijena je duplo skuplja, znači otprilike ako su ove bilo oko 7 eura, ove druge su 16, što naravno predstavlja problem. Pacijenti nilaze na potrškoće u kontroli glukoze, a kontrola glukoze, odnosno samo kontrola je vama bitna za njihovu terapiju. Telebašnić nam pominje da iako je deficit element trakica u svim apotekama u Crnoj Gori, postoje zamjenske, odnosno trakice drugih proizvođača. U pitanju su kontur plus trakice, one su, tada kažem, povoljnija verzija i dijelimično ako ček trakice, ne za svaki ako čeka parad, već samo određene. Kada su u pitanju element koje ste pomenuli, njih nema kao što smo rekli, a on kol trakice koje su također dugo se koristile, njih baš nema u prethodnih godinu, baš još veći je problem bio. Što se tiče čeka trakica, da li postoje tu problem što se tiče same nabavke ili ih uredno nabavljate? Pa distributer je za sada, kažem, dijelimično ima. Znači imamo za jednu, jednu vrstu aparata, za drugu nemamo. Tako da i tu postoji problem. Ali inače ma, manji je broj pacijenata koji koriste te trakice, tako da je samim tim i problem manji. Jer one su još skuplje odnosno na kontur plus trakice i samim tim je manji broj potrošača. Moramo svakako napomenuti da za akuček trakice važi čeka aparat koji ne podrazumijeva element aparat, tako da je tu neka opet razlika i u cijeni trakice i u cijeni aparata. Jeste, znači postoji mogućnost da se kupi aparat zajedno sa trakicama i sami taj aparat dođe, mogu reći, gratis, zato što ako je, na primjer, aparat 30 eura, uz to se dobije otprilike 50 trakica, što je za tu neku prvu pomoć u redu, ali za duže staze nije, jer im je onda svaki put skuplja da kupuju trakice nego elementu. Na upit redakcije televizije Nikšić kada će krenuti distribucija element trakica, Deli Bašić odgovara. Pa mi se nadamo do kraja godine da će dobavljač Imati je mogućnost da nam ih dostavi, ali nije ništa sa sigurnošću baš. Iako je trenutna situacija izazovna, farmaceuti se nadaju da će uskoro doći do stabilizacije snadbijevanja i da će diabetičari ponovo imati nesmetan pristup trakicama za mjerenje nivoa glukoze.